Dobro večer, ponovo smo zajedno, termin je uobičajen, televizija je naravno Crne Gore, prvi program i kviz Znaš ti to koji možete pratiti na YouTube u odloženoj varijanti. A ono što ne možete pratiti u odloženoj varijanti jeste ovo drugo polovrijeme, makar iz naše perspektive ovdje, duela između Luke i Lazara. Luke, dobro večer. Dobro večer. Bilo je dobro u prvom dijelu? Pa moglo je malo bolje, ali nisam nezadovoljan, baš napravo. Prednost je velika. Pa dobro, treba je održati. Treba je održati, jel da? Strategija postoji, tako da vidjet ćemo kako ćete ponašati. Nadamo se najbolje. Dobro, da vidimo kako ćete igrati drugu polovinu duela. A Lazare? Pa ako je Luki malo bolje mogao da bude, mi onda mnogo bolje mogao da bude, ali vidjet ćemo što će biti. Dobro, sjajni ste momci, bez obzira na to da li je kome moglo biti bolje ili nije. Ovo su takmičari koji su apsolutni potencijal Crne Gore. Vidjet ćete to, ako niste vidjeli u prethodnoj epizodi i u ovoj u kojoj nas također očekuje pet igara. Prva. Za one koji možda ne znaju, koji nisu naši redovni gledalci, imam dva puta po pet pitanja za naše takmičare. Svaki tačan odgovor nosi 3 poena, a moguće reći samo jeste ili nije. Za jedno od toga ćete se dobijati poeni. Vidjet ćemo kako će to odrediti naši takmičari. Luka, vi ste prvi na potezu, tako da vaše prvo pitanje glasi ovako. Zbog svoje specifične boje, absint ima nadimak ljubičasta vila. Ne, on je zeleni. Dobro, zelena vila bi bilo. Lazare, format papira A3 je veći od formata papira A4. Jest. Dvostruko, naravno. Svaki sljedeći broj. Violina je, Luka, ušla u upotrebu ranom 8. vijeku. Ja bih rekao da je kasnije, nije. Ja bih rekao dosta kasnije, u 16. Lazare, Kevin McHale, je cijelu svoju karijeru proveo braneći boje LA Lakersa. Nije. Nego? Ne znam. Bostona. Boston Celticsa. Najveći dio Luka svoje karijere, NBA legenda Julius Irving, proveo je u Filadelfiji. Jeste. Ovo je bilo... Na sreću. Na sreću, tako, dobro. Iskreno. Lazare, inspiraciju za Gerniku, Pablo Picasso je dobio zbog bombardovanja istoimenog gradića na sjeveru Španije. Jeste. Tako je. Luka. Stvaranje Adama je dijelo Leonarda da Vinci. Ne nego Michelangelo. Lazare, alkoholno piće absint, opet, nazvano je po gradiću na zapadu Francuske. Nije. To je tačno, nego je riječ o konjaku, kad već govorimo o gradiću na zapadu Francuske. Raspon A formata papira je od A0 do A20 Luka. Mislim da je manje, nije. Čak do A10 ili tako nešto. Potpuno ste upravo, do A10. Lazare, manji instrument violinskog tipa koji danas skoro da nema upotrebu naziva se potica. Nije. Nije. Naziva se pošeta, pošeta. Ne znam kako se akcentuje, nije mi baš previše poznato. To je to. Dakle, prva igra gotova i tabela da vidimo da li se nešto promijenilo. Ja nisam baš ispratio do kraja. Ne, ovo ste odigrali sve maksimalno, tako. U skladu s očekivanjem sa najavom. Dobro, moja najava je odradila posao, sad ćemo da vidimo kako ćete vi odraditi drugu igru. Možemo. Luka, Lazar je prošli put od onih 9 ponuđenih oblasti birao prvi. Sad ćete vi od ovih 7 također prvi. Da vidimo šta nam je to ostalo na dispoziciji Apollo misije. Simpsonovi, James Bond, Slovenija, Međunarodna svemirska stanica, društvene mreže ili Američki senat. Meni je sredina bila srećena prošlog puta, da probam i sad sa sredinom donjeg reda, društvene mreže. Aha, dobro, dobro. To je znači neka geografija kojom se vodite u odabiru. Dobro, pratite i vi, Lazare, možda bude neki poene za vas. Vodite računa o potencijalnim netačnim odgovorima, jer oni odnose poene. Prvo pitanje za Luku. U kojoj zemlji je nastao sve popularniji servis i društvena mreža TikTok? Doduše, pod drugim imenom je nastao u Kini. Samo se drugačije zove, ne bih znao da izgovorim. Ne pokušavajte ovo kod kuće. Dobro. 5 poena. Sljedeće. Koja je kompanija kupila društvenu mrežu Instagram 2012? Facebook je kupio Instagram. Pa onda sljedeće pitanje. Koji je naziv web sajta i preteče Facebooka koji je Mark Zuckerberg razvio na Univerzitetu Harvard? Ne mogu da sjetim. Dalje.
Lazare. Dalje. Ja pokušam sjetiti kako se zove film. Social Network se zove film. Ja tako, društvena mreža. Smash, da. Čak sam išao na net na mrežu, ali to je stvari sa Sandrom Bullock. Dobro, evo i ovoga smo se sjetili, do duše kasno. A sljedeće pitanje. Koja društvena mreža je najpopularnija u Rusiji? Čak imam davno negdje registrovan profil, ali ne mogu se tisniti. Imate dalje. I to? Dalje. Lazare, dalje. Imate ima nešto k nešto. Ima dva k, rekli bi tako? Vi kontakt, to je to, ve kontakt. Dobro. Šta vi radite po ruskim mrežama tamo, to je pitanje. Navedite naziv društvene mreže koja je bila najpopularnija na svijetu prije Facebooka. Pa sad ovo je malo tricky pitanje, ali probat ću da rizikujem sa možda MySpace. Uspješno ste rizikovali, to je još 5 poena za vas. Dobro, osim ovoga što je ovaj diskutabilni vaš profil tamo, ostalo je bilo dobro. Lazare, šta ćemo sad? Da vidimo jeste vi već odlučili ili ćemo da se malo nečkamo što se tiče ovih oblasti? Pa, Američki senat. Američki senat. Prošli put je bila Europska komisija. Dobro, idemo. Prvo pitanje za Lazara. Luka, pratite i vi. Koliko traje mandat senatora u SAD-u? 6 godina. Tako je. Tako je, Lazare, nemojte se predavati, ajde malo glava gore. Koliko senatora trenutno broji senat? 100 senatora, svaka država po 2. Tako je. Sljedeće pitanje. Koja je većina potrebna u senatu za smjenu predsjednika SAD-a? 2/3 većina. I to je tačno, Lazare. U kojoj zgradi u Vašingtonu zasjeda senat? Capitol Hill. Tako je, tako, u Capitolu. I posljednje pitanje, Lazare, za 100% učinak, ko predsjedava senatu? Trenutna predsjednica Kamala Harris. Kako ćemo definiti, ko po definiciji predsjedava senatom? Potpredsjednik SAD-a. Potpredsjednik Amerike, to je to. Dobro, svaka čast. Dali ste više nego što treba, ali ajde po definiciji da se neko ne zbuni što se tiče same ličnosti. Ovo je bilo odlično što se tiče Lazara, što se tiče Luke, bilo je dosta dobro, ali mislim da je prednost još malo smanjena. Je li? Jeste, za 10 poena, tako da dobijamo igru. Dobijamo igru, ono što smo mi željeli, sad je 38 razlike, Luka, Lazare, oprezno, nastavak slijedi. A u nastavku ćemo da vidimo ko nam se krije iza pojmova zagonetnih ličnosti, kroz 5 asocijacija maksimalno. Luka, vi ste prvi na potezu, 25 mogućih poena, ako odmah odgovorite. Jugoslovenski diplomat. Ivo Andrić. Ivo Andrić. Mogao je, ali nije. Miloš Crnjanski. Crnjanski. Mogao je, ali nije. Za 20 poena. Prvu zbirku pjesama objavio u Mostaru 1901. Đuro Akšić. Ne. Lazare. Aleksa Šantić. Ne, mada bi bilo logično. Luka, asocijacija broj 3, glasi. Rođen u Trebinju. Dalje. Lazare. Jovan Dučić. Jovan Dučić. Jovan Dučić je tačan odgovor. To je još 15 poena za Lazara. Luka, kad sam rekao da želimo igru, vjerovatno vi to niste negdje podržavali, tako da vodite računa šta se zbiva u nastavku. Ajmo, Lazare, da vidimo ko se krije ovdje za 25 novih poena. Kaže, South Bend u Sjedinjenim Državama. Keith Richards. Ne. Luka. Dalje. Sljedeća asocijacija za Lazara. Zdenac života u Zagrebu. Miroslav Krleža. Ne. Luka. Dalje. Lazare. Neznani junak na Avali. Dalje. Luka, osmijeh i kaže. Nije, pretpostavka, Meštrović možda. Meštrović, naravno. Mislio sam, Lazare, da ovdje dobijam apsolutnu igru. Pa nisam mogao da se sjetim nikako. Jel, to je bilo blokada.
Dobro. Ovdje je bilo breakova s jedne i sa druge strane, da vidimo da li će tabela potvrditi da su baš odigrali jednako. Mislim da je tako nešto bilo, da. Teniskim rječnikom 15-0, tako je bilo u ovoj igri, tako da se razlika ne mijenja, ali se mijenja igra. Igra broj 4. E, ko se krije iza slika? Gdje ćemo sad, da li po skupštini ponovo ili negdje dalje? Vidjet ćemo zajedno, maksimalnih 15 poena svakim sljedećim korakom, po 3 manje. Luka prvi odgovara na pitanje ko je na ovoj slici. Da ne, Nik Kyrgios. Nik Kyrgios? Kako? Pa, očigledno je bilo da je bio teniser. Onda kako? Sam vidio da je ove neke polutamne puti. Meni je bilo očigledno, vidio sam publike dosta iza njega. Da, mislim, očigledno mi je bilo da je bio teniser. Ja sam mislio zbog izraza lica da vam je očigledno teniser, onako kad se baš iznerviraju, ali dobro. Ne. Jedan od najkontroverznijih što bi rekao tenisera, Nik Kyrgios, 15 poena, Lazare. Ne znam šta vam kažem, neka bude isto, neka bude 15-0 i u ovoj igri. Ajmo, ko je ovo? Al Pacino. Ne, Luka se već nešto premišljao. Ja imam problem, ja pretpostavljam ko je, ali ja jako loše pamtim imena glumaca. Dalje. Dobro. A znate da je glumac, jel? Ličio mi je jednog, sad vidim da nije taj. Dobro. Lazare, za 10, za 12. George Clooney može sad. Sad ne. Luka. Ne, Emmanuel Macron. Ne, kad smo išli kod glumaca, jel? Da, kad smo išli kod glumaca. Dobro. E, sad je poznat već. Dalje. Luka, jeste ga prepoznali? Ne znam, možda Steven Seagal. Steven Seagal, ne. Nisi ti iz Budva, kaj bi u Budvi bio. E? Lazare, imamo li ga? Nicolas Cage. Nicolas Cage je tačan odgovor, to je 6 poena. Ja sam mislio da je ovako, baš je fizionomen prepoznatljiv jedno lice koje je autentično u svijetu glume. Odmah ste definisali da je glumac. A tabela, da li nam daje neizvjesnost za posljednju igru? Pa, teško. Ne baš. Na osnovu iskustva kako se dijele poeni u prethodnim rundama i kako se osvajaju tačnije, nisam baš siguran, ali ajte, da odigramo i petu igru pa da vidimo, da podvučemo onda crtu. Ko je bio bolji? Luka, jeste napravili strategiju, koliko odgovora napadate? Ma ja bih samo da budem bolji nego prošli put, da ovo što znam odgovorim. Prošli put sam imao neke koje sam znao, a nisam odgovorio, to me malo proganja. To me se nadam. Hoćete sporije čitam? Ne, sve je okej, okay. Do mene, nije do vas. Dobro. Ajde onda, 60 sekundi, svaki tačan odgovor donosi po 5 poena, 12 pitanja, želim da pročitam i što više da tačno odgovorimo. Luka, vrijeme za vas, možete krene sad. Koliko romana je napisao čuveni muzičar i pjesnik Leonard Cohen? 7. 2. Koji francuski igrač nastupa za Fiorentinu, a prepoznatljiv je i po ožiljku na licu? Balotelli. Ribery. A da. Puno ime muzičke zvijezde Madone je? Ne znam, dalje. Madonna Luisa Ciccone. Sve fizičke komponente računarskog sistema koje možemo opipati nazivamo? Hardware. Tačno. Ime basiste, tekstopisca i kompozitora u slavnom bendu Pink Floyd? Dalje. Waters. Reditelj serijala, filmova Indiana Jones je? Dalje. Spielberg. Prvi grad Engleske. Glavni grad Engleske? London. Winchester. Najveći gudački instrument, kontrabas, je nekad imao 3 žice, sada ih ima? 5. 4. U kom gradu se nalazi spomen kuća čuvenog pisca Borislava Pekića? Dalje. U Šavniku. Prva politička stranka u Crnoj Gori bila je? Ne znam. Narodna, odnosno Klubaši. Prva željeznička stanica na teritoriji današnje Crne Gore bila je? Vipazar. Zelenika. Na kojoj temperaturi je gustina vode najveća? 0. 4. 0. 4. Potpuno me ova Engleska izbacila iz takta, znači Engleska. Glavni grad, jel? Da, potpuno me izbacila. Tu ste ostali negdje, ali bilo je neki pitanja za koje su... Ostao malo onako u šoku i onda je sve dalje bilo odsustvo, prisustvo. Vidite kada šokiraju Englezi kako to ide. Pa to je to. Dobro, hajde, ovo ste odigrali baš onako baš lagano. Baš lagano. Baš mislili ste da mora biti bolje od prošlog poluvremena, ali ne. A, Lazar,
Ništa, sad 11 od 12 i pobjeda. I to je to. Ajde. Ja ću pročitati 12, a vi probajte da odgovorite makar ne 11. Vrijeme za Lazara može da krene sad. Po kome je Kina dobila ime? Lao Tse. Po imperatoru Qinu. Biljka za koju se vjeruje da donosi novac i sreću u narodu, poznata i kao jedna svjetski poznata valuta je... Dolar. Tako je. Kako se zove lik koji Mira Furlan tumači u Ljepoti poroka Živka Nikolića? Dalje. Jaglika. Kako se zove umjetnik iz Podgorice poznat po skulpturama metalnih robota Transformersa? Danilo Balić. Tačno. Sean Connery je prvi, a koji je bio drugi glumac koji je tumačio Jamesa Bonda? Dalje. David Niven. Koji glumac je zvijezda filmu Umri muški? Dalje. Bruce Willis. Glavni organ za donošenje odluka u Evropskoj uniji je? Evropska komisija. Savjet Evropske unije. Pod komandom kog vojskovođa je Austro-Ugarska okupirala Crnu Goru 1916. Dalje. Hatzendorfa. Ko tumači kapetana Mitrovića u filmu 13. jul? Dalje. Rade Šerbeđija. Ko je jedini pravoslavac koji je bio kandidat za predsjednika Amerike kao izbor demokrata 88. godine? Nikad kraja ovom pitanju. Michael Dukakis, koji je izgubio Georgea Busha. Bolji ste bili. Bolji je. Bolji ste bili od Luke. Ako se doračuna. Bolji ste bili, ali nije bilo mnogo bodova. To, nažalost, će pokazati i ova tabela. Pa dobro, tu se negdje na kraju vrtilo. Mislim, ste Lazare čak i bolje odigrali ovaj drugi dio. Za 6. Pa bolje, ali me koštala me Evropska komisija, što nisam do kraja bio u prošlom kolu. I tako, bilo je pitanje nekih koje nisam bio skoncentrisan dovoljno. Luki svakako čestitam. Navijaću za njega do kraja da bih posle mogao da pričam kako sam izgubio od kasnijeg šampiona. I mislim da ima potencijal da izbaci Mitra u srećen kolu. A vama u životu želimo da budete nekad u Evropskoj komisiji, makar, ako ništa drugo. Hvala na lijepim željama. Hvala puno, Luka. Ja se pridružujem željama. Mi se čini da se ima isti broj bodova kao u prvom kolu, čak identičan trocifren ovaj broj. Čini mi se, nisam siguran. Aha, po prvom rundu, dobro. Da provjerite. Nisam zadovoljan sa ovom igrom gdje sam najviše očekivao petom. Mislim da sam imao dosta sreće u ovim preostalim igrama. Stvarno bih čestitao Lazaru i poželio sve najbolje. Sad idemo na Megdan Mitru, favoritu. Držat ćemo se iz donjeg ovog reketa da napravimo neko iznenađenje, ali Mitar je favorit, tako da radujem se svakako da se još više zabavljamo. I Nadal je bio favorit protiv Djokovića. I to je tačno, i to je tačno. Nema favorita, dakle znanje je tu, informisanost je tu, a nadam se i zabava za sve vas koji gledate televiziju Crne Gore. Budite sa nama svakog radnog dana od 19. Skviz, znaš ti to.